Sestra, rijaliti učesnici Miljane Kulić, Tijana, povrijeđena je nedavno u saobraćajnoj nesreći u Nišu i trenutno se nalazi u bolnici. Miljana još uvijek o incidentu ništa ne zna. Kako prenose domaći portali, Marija Kulić još uvijek ne planira da Miljani išta govori o nesreći dok je Miljana još u zadruzi. Miljanu mi sad ne pominjite, za nju neću da čujem. Prebacujem kanal zbog svega što ona tamo radi, izjavila je Marija. Od nje krijemo za Tijanu. Znam koliko bi je potreslo i ne treba mi sada i taj dodatni stres, a nema potrebe da se time remeti reality, Tijana je sve bolje. Čeka se dodatni kontrolni skener i nadam se da će nakon toga je pustiti kući, otkrila je Marija Kulić za Mondo. Do nesreće je došlo u Dušanovoj ulici u Nišu kada se automobil marke Audi zabio u izlog jedne prodavnice. Pritom se navodno kretao brzinom više od 100 km/h, a prethodno se sudario sa taksi vozilom.